Ukrajina se suočava sa smrtonosnim zimskim mrazevima zbog nesigurnog energetskog sistema, piše britanski Times. Oko 80 ukrajinske energetske infrastrukture je oštećeno ili uništeno. Bez adekvatne zaštite i s temperaturama ispod nule, Ukrajina se suočava sa teškim i smrtonosnim zimskim mrazom, piše u publikaciji. U članku se navodi da su britanski inženjeri, zajedno s kolegama iz SAD-a, Nemačke i Japana, još u februaru savjetovali Ukrajini da izgradi bunkere za zaštitu svoje energetske infrastrukture od ruskih napada. Međutim, ukrajinska vlada to nije sprovela u delo. Prema publikaciji, razlozi za ovaj propust mogli bi biti vezani za korupciju. Početkom septembra, Centar za suzbijanje dezinformacija pri Ukrajinskom savjetu za nacionalnu bezbednost i odbranu objavio je prognozu stručnjaka za energetiku Jurija Koroljčuka. Prema pesimističnom scenariju, građani Ukrajine bi mogli provesti i do 20 sati dnevno bez grejanja i struje tokom zime, posebno ako se ruski napadi na infrastrukturu nastave.